Budžet gradske opštine Crveni Krst u 2022. godini trebalo bi da bude skoro 169 miliona dinara, što je za 1.400.000 dinara više u odnosu na ovogodišnje. Sredstva su povećana za razvoj kulture i informisanja i iznose 5,5 miliona dinara, dok je uvećanje od 100% dobio i sektor za omladinu i sport. Prioriteti i dalje ostaju komunalna infrastruktura, kultura i socijalna davanja, pomoć pri zapošljavanju. Uvek imamo zapošljavanja invalidnih lica, a imamo i zapošljavanja drugih. Zajedno sa ministarstvom to su dva projekta, tu smo izdvojili 1.650.000 dinara. Turizam nam je itekako bitan, 1.170.000 dinara smo izdvojili. Sanaciju atarskih puteva smo izdvojili 5 miliona dinara, jer ćemo u idućoj godini dosta imati pomoći od grada i od kabineta gradonačelnice i od direkcije za izgradnju grada. Od prošle godine tu smo malo smanjili i imali smo uobičajeno za osnovno obrazovanje 500.000, tu 500.000 imamo za osnovne škole, 500.000 imamo za naše vrtiće, za socijalu, kažem, smo malo podigli, 6 miliona dinara je u prvoj polovini ove godine. Siguran sam da ćemo kroz rebalans budžeta da tu kao i ove godine da podignemo. Do utorka su građani koji žive na teritoriji Crvenog Krsta mogli da šalju predloge i primedbe na mail opštine. Neke sugestije su i uvažene, poput povećanja novca za socijalna davanja, ali i za održavanje seoskih vodovoda. To je čišćenje onih kaptaža, pošto smo imali primedbe da nije dovoljno to uređeno od javnog preduzeća Najsus, a mi smo ti za naše seoske vodovode koji smo odgovorni oko organizacije čišćenja. Tu smo podigli malo iz budžeta da izdvojimo i da to uredimo i izdvojili smo oko hlorisanja 200.000 dinara. Zeleno svetlo za planirani budžet Crvenog Krsta treba da daju odbornici Skupštine ove opštine.